Glava 11. A kad dođe Roboam u Jeruzalem, sazva dom Judin i Benjaminov, 180.000 odabranih vojnika, da zavojište na Izraela da povrate carstvo Roboamu. Ali dođe riječ gospodnja Semeji, čovjeku Božijemu, govoreći: Kaži Roboamu, sinu Salamonovu, caru Judinu i svim sinovima Izraelovim od Jude i Benjamina i reci: Ovako veli gospod, ne idite i ne bijite se s braćom svojom, vratite se svak svojoj kući, jer sam ja naredio tako da bude. I oni poslušaše riječ gospodnju i vratiše se i ne idoše na Jeroboama. I Roboam sjedje u Jeruzalemu i sazida tvrde gradove u zemlji Judinoj. Sazida Betlem i Etam i Tekvu, i Betsur i Soho i Odolam, i Get i Marezu i Zif, i Aduram i Lahis i Azeku, i Saru i Ajalon i Hehron, koji su u zemlji Judinoj i Benjaminovoj tvrdi gradovi. A kad utvrdite gradove, namjesti u njima zapovjednike i staje za žito i za ulje i za vino. I u svakom gradu štitova i kopalja i utvrdi ih jako. Tako njegov bješe Juda i Benjamin. I svećenici i leviti koji bijahu po svemu Izraelu sabraše se k njemu iz svih krajeva svojih. Jer ostaviše leviti podgrađa svoja i dostojanja svoja i otidoše u Judejsku i u Jeruzalem, jer ih otjera Jeroboam i sinovi njegovi da ne vrše službe svećeničke gospodu. I postavi sebi svećenike za visine i za đavole i za teoce koje načini. A za njima i svih plemena Izraelovih koji upraviše srce svoje da traže gospoda Boga Izraelova, dođoše u Jeruzalem da prinesu žrtvu gospodu Bogu otaca svojih. I tako utvrdiše carstvo Judino i ukrijepiše Roboama sina Salamunova za 3 godine, jer za te 3 godine hodjahu putem Davidovim i Salamunovim. A Roboam se oženi Mahalatom, kćerju Jerimota, sina Davidova, i Abihailom, kćerju Elijaba, sina Izajeva, koja mu rodi sinove, Jehusa i Somoriju i Zoma. A poslije nje oženi se Mahom, kćerju Apsalamovom, koja mu rodi Abiju i Etaja i Zizu i Salomita. A ljubjaše Roboam Mahu kćer Apsalomovu većma od svih žena svojih i inoča svojih, jer imaše 18 žena i 60 inoča i rodi 28 sinova i 60 kćeri. I Roboam postavi Abiju, sina Mašina, poglavarom i knezom nad braćom njegovom, jer ga šćaše postaviti carem. I mudro radeći, rasturi sve sinove svoje po svim krajevima Judinim i Benjaminovim, po svim tvrdim gradovima, i dade im hrane izobila i dovede im mnogo žena.